Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U sali Bele zgrade danas je održana konstitutivna sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Za predsednika opštine Stara Pazova većinom glasova od 50 prisutnih odbornika izabran je Đorđe Radinović. Ovo je njegov četvrti mandat, a za zamenika izabran je Vladimir Jovanović. Takođe većinom glasova za predsednicu Skupštine opštine izabrana je Nataša Eror, dok je za njenu zamenicu izabrana Nikolina Brdar-Vorkapić. Vesna Jovanović će i u narednom mandatu obavljati funkciju sekretara Skupštine opštine, a za njenog zamenika postavljena je Tatjana Graovac-Kristić. Formirane su i tri odborničke grupe i izabrana mandatno-administrativna komisija. Atmosfera na Skupštini bila je poprilično dinamična, gde su pojedini odbornici opozicionih partija konstantno ulagali primedbe i pozivali se na povrede poslovnika. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predsednicom Evropske banke za obnovu i razvoj Odil Reno Basso o prioritetnim projektima u oblasti energetike i infrastrukture, reformskoj agendi i planu rasta za Zapadni Balkan, kao i potencijalu Srbije za nova ulaganja u okviru EXPA 2027, koja bi dodatno probudila saradnju i naše zemlje. Kaže da je važna tema razgovora bila i reformska agenda u cilju unapređenja investicionih prilika, kao i neophodni uslovi za dobijanje sredstava u okviru plana rasta za Zapadni Balkan. Predsednik Srbije je dodao da je još jednom zahvalio uvaženoj sagovornici na velikim investicijama u različite sektore. Svesrpskim saborom smo obeležili naše zajedništvo, rekla je predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić, obraćajući se na svečanoj sednici Narodne skupštine Republike Srpske u Banja Luci. Brnabić je poručila da su u regionu potrebni mir, stabilnost i izvesnost, te da je to moguće učiniti punim poštovanjem Dejtonskog sporazuma i poštovanjem i uvažavanjem srpskog naroda, ma gde on živeo, ništa više i ništa manje od toga. Istakla je da joj je čast da se obrati u parlamentu Srpske nedugo nakon što je u njemu usvojena deklaracija najavljena na Svesrpskom saboru u Beogradu 8. juna. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić razgovarao je danas sa ambasadorom Narodne Republike Kine Li Mingom o nastavku saradnje u oblasti unutrašnjih poslova. Ministar je istakao važnost saradnje između Srbije i Kine po pitanju bezbednosti i borbe protiv kriminala i naglasio spremnost Ministarstva unutrašnjih poslova da nastavi jačanje saradnje u ovoj oblasti. Ministar Dačić i ambasador Ming dogovorili su i dalje korake u realizaciji zajedničkih policijskih patrola, vežbi i obuka specijalnih jedinica policije. Vozači u Srbiji plaćaće od sutra veće putarine. Najveći iznos biće od Beograda do Dimitrovgrada 1670 dinara. Popuste će i dalje ostvarivati korisnici elektronske naplate od 6%, kao i kamioni sa motorima Euro 6 od 10%, rekao je ministar Goran Vesić. Uvećane su za oko 10%, pa će vozači putarinu od Beograda do Šida sada plaćati 500 dinara umesto do sadašnjih 450. Od Obrenovca do Preljine 560, a od Beograda do Subotice 800 dinara. Vesić je najavio da će vlada Srbije do kraja godine osnovati preduzeće za naplatu putarine, jer će se od sledeće godine putarina naplaćivati na brzim saobraćajnicama. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi i Staroj Pazovi u saradnji sa Poreskom policijom podneće krivične prijave nadležnim tužiloštvima protiv dve 53-godišnje žene zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom pretresa njihovih kuća u okolini Rume i Stare Pazove zaplenjeno je 3800 kutija cigareta različitih proizvođača sa i bez akcizne markice, 2400 cigareta sa rezanim duvanom, 7000 praznih filtera za cigarete, oko 17 kg rezanog duvana, digitalna vaga i mašinica za punjenje cigareta.
U Staropazovački dom zdravlja stigle su dodatne količine pneumokokne vakcine. Doktorka Biljana Grubić-Dedijer, načelnica Odeljenja opšte medicine, rekla je kome je ista preporučena. Ona spada u obaveznu vakcinaciju dece. Što se tiče odraslih, najpre se preporučuje osobama koje nemaju funkcionalnu slezinu. Zatim kod nefrotskog sindroma, a posebno su ugrožene osobe koje se leče od malignih oboljenja, tako da se ova vakcina preporučuje u dve doze i kod njih. Također, preporučuje se i kod osoba obolelih od multipla skleroze, zaključuje doktorka. Daje se i osobama koje su HIV pozitivne i posebno je značajno da je prime osobe kojima je urađena transplantacija organa i tkiva. Infekcija pneumokokom se često javlja kada je imunitet već oslabljen drugim virusima, a vakcina štiti od respiratornih bolesti. Streptokoka, pneumonija prouzrokuje i upalu uha, ali i meningitis, infekciju krvi i sepsu, koja se može završiti smrtnim ishodom. Može se preneti vrlo lako kašljanjem, kijanjem, bliskim kontaktom, zagrljajem, čak i zdrave osobe. Krajem ove godine građanima Srbije trebalo bi da bude omogućena usluga elektronskog bolovanja, čime bi, kako ističu u NALED-u, pacijenti bili lišeni obaveze da kada su na bolovanju nose doznake poslodavcu, već bi doznake bile slate elektronskim putem. Ova usluga jedna je od onih na kojoj NALED radi zajedno sa Ministarstvom zdravlja. Ističe da je važno i to što će Republički fond za zdravstveno osiguranje moći da pristupi potrebnim informacijama kako bi komisije mogle da razmatraju eventualno produžavanje bolovanja duže od 30 dana u slučajevima kada je to potrebno. Kako EPS najavljuje, sutra u periodu od 8 do 14.30 časova bez struje u Vojki ostaje ulica Nikole Filipina od brojeva 12 i 43 do kraja ulice. Srpski teniser Novak Đoković plasirao se u četvrtfinale Wimbledona pošto je pobedio Danca Holgera Runea rezultatom 3-0 za 2 sata i 5 minuta. Srbin se osvrnuo na nepristojne navijače koji su nekoliko puta imali provokacije tokom meča. Bilo je nepoštovanje, ne prihvatam to. Na turu sam preko 20 godina, znam kako to funkcioniše. Igrao sam u mnogo neprijateljskijoj atmosferi, ne možete da doprete do mene. Fokusiram se na one koji poštuju igrače i vole tenis, poručio je Đoković. On će sutra u četvrtfinalu igrati protiv Aleksa De Minora. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura do 24, sutra najviša dnevna do 39 stepeni, a do kraja nedelje zadržat će se temperature do 40 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.